Helikopter je oko 14 sati dovezao ronioca Damjana Peseka na bolnički helidrom u Splitu. Bilo je očito da čovjek ima podvezanu lijevu potkoljenicu, a na plahtama se vidjelo dosta krvi. Hitna pomoć odjurila je na hitni kirurški odjel. Razdarana je čitava stražnja grupa mišića potkoljenice. Slovenac je ronio uz prijatelje uvali Mala Smokova na otoku Visu. Grupa ronioca bilo je svega 10 metara od obale kada je Neman napala. Prijatelj napadnutog u užasu se prisjetio krvave scene. Napadnuti se prvo branio harpunom, a onda se uspio uspeti u čamac koji su mu bacili. I pas imao jedno 4-5 metra sigurno. Da, vidjeli smo ga i gadno je izgledalo stvarno. Ronioca su odmah pripremili za operaciju. Da, upravo sam pogledao pacijenta kojega je zgrabio morski pas za potkoljenicu, tako da mu je otrgnuo skupinu stražnje lože mišićne zajedno sa dvije arterije. Stopalo mu se i krvotok drži na jednoj arteriji, to je bila velika bijela psina. Oceanograf Alen Soldo iz Splita podsjeća da su opasne vrste za ljude velika bijela psina i psina dugonosa. Soldo vjeruje da je morskog psa privukla krv ribe koju je ronioc ulovio. Vjerojatno je morski pas htio napasti, u stvari oduzesti tu ribu, a ne ozlijediti ribolovca. No napadi morskih pasa na ljude na Jadranu iznimno su rijetki. Zadnji napad bio je 1974. godine, a zadnji put opasna velika bijela psina ulovljena je prije 5 godina.